Rusija će u tri faze zauzeti približno 2/3 teritorije Ukrajine, piše nemački dnevnik Bild, navodeći da je saznao detaljne planove za rusku invaziju na Ukrajinu. List se poziva na izvore iz NATO-a i ukrajinske obaveštajne službe. Nemački dnevnik tvrdi da je saznao detalje planova Rusije koji, prema rečima jednog visokog oficira, leže u fioci i Putin još nije odlučio da li će biti sprovedeni. Međutim, raspoređivanje trupa u aprilu pokazuje da se čini da Kreml ide ka sprovođenju svojih planova za napad. Prema nalazima Bilda, maksimalni planovi Rusije za rat sa Ukrajinom poznati su od sredine oktobra. CIA je presrela iz vojnih komunikacija, prvo obavestivši svoju vladu koja je obavestila NATO u novembru. Ovo je prvi objavio Washington Post. Prema ovom listu Putin bi mogao da pošalje 175.000 vojnika u inostranstvo, piše nemački dnevni list. Prema visoko rangiranom bezbednosnom izvoru da je Putin dao naređenje za napad, ruska vojska bi istovremeno pokrenula napad sa Severnog Krima kroz separatističke oblasti na istoku i severu Ukrajine. Ovo je mišljenje i NATO i ukrajinske vojne obaveštajne službe. Napad bi mogao da se dogodi krajem januara, početkom februara, ako Ukrajina i NATO odbiju da pristanu na Putinove zahteve. Drugi ljudi oko NATO-a vide napad u tri faze, od kojih bi svaka mogla biti posljednja operacija ako reakcija Zapada na invaziju dovede do ponovne procjene situacije, rekli su nemački novinari. U prvoj fazi invazije južni deo Ukrajine će biti zauzet da se obezbedi snabdevanje Krima i da se Ukrajina odseče od mora i tako prekine njeno snabdevanje, rekao je bezbednosni zvaničnik za Bild. Rusija planira da koristi desantne brodove prevezene iz Baltičkog mora na proleće za transport tenkova i trupa sa Krima do predgrađa Odese, rekao je visoki zapadni obaveštajac. Drugi visoki vojni zvaničnik rekao je da ruski planovi predviđaju iskrcavanje istočno od Odese između Fontanke i Kobleva i okoline Odese. U isto vreme u regionu Hersona bit će izvedene vazdušne operacije specijalnih snaga koje će blokirati mostove preko Dnjepra i tako prekinuti snabdevanje Ukrajinaca. Sa Krima će se vršiti artiljerijska vatra na ukrajinske položaje. Ruske oklopne jedinice uz podršku mornarice i vazduhoplovstva napredovaće zapadno od okupirane teritorije Donbasa u istočnoj Ukrajini, napisao je on. Druga faza predviđa da će paralelno sa prvom fazom rata Putinovo vazduhoplovstvo i balističke rakete oslabiti vojni potencijal Ukrajine širom zemlje. Ukoliko Kreml odluči da postoje uslovi za to, ruske tenkovske jedinice mogle bi da pređu u granicu u oblasti Luganske i Harkova i pređu u gradove Dnjepar i Poltavu, piše Bild. Prvo će opkoliti gradove i prekinuti im snabdevanje strujom, gasom i hranom. Za nekoliko nedelja Rusi će moći da slave kao spasioci civilnog stanovništva, da uđu u zarobljene gradove i spasu ukrajinsko stanovništvo od gladi ili hladnoće, rekao je on. U trećoj fazi ruska vojska će napredovati sa severa ka Kijevu. Naravno, to bi moglo da se desi na početku rata, ako okolnosti to zahtevaju, rekao je izvor za Bild. Među stratezima NATO-a nema izvesnosti da li će režim Aleksandra Lukašenka učestvovati u neprijateljstvima protiv Belorusije. Iako je Lukašenko to nedavno najavio, još uvijek je neizvesno, ocenjuje nemački dnevnik. Ako bi Belorusija bila pripremljena kao polazna tačka za ruske ili čak beloruske napade, ruski plan bi bio da opkoli Kijev sa severoistoka i severozapada. Ruske snage bi tada marširale do linije Korosten-Uman kako bi prekinule snabdevanje iz zapadne Ukrajine, a zatim bi čekale kapitulaciju Kijeva, a time i Ukrajine pod pritiskom Zapada. Kreml se već nekoliko dana plaši da je rat sa Ukrajinom neizbežan ako njena vlada ne odustane od navodnih planova da ponovo preuzme Donbas i Krim. Zato će također morati da garantuje da Ukrajina nikada neće postati članica alijanse. Oni podvlače oružje koje se navodno nalazi u Ukrajini da bi sprečili rat u regionu.
regionu, preneo je Bild.